Na 22. sednici opštinskog veća razmatralo se o 25 tačaka dnevnog reda. Od značajnijih svakako su bile one koje su se odnosile na šestomesečni izveštaj o realizaciji budžeta opštine Arilje, zatim konstatovanje prestanka mandata načelnika opštinske uprave opštine Arilje. Što se tiče izbora novog načelnika opštinske uprave opštine Arilje, juče je završen konkurs za zainteresovane strane. U toku je zaključak komisije koja pregleda pristiglu dokumentaciju. S tim u vezi, u narednom periodu sprovodit će se sve potrebne procedure za nesmetani izbor novog načelnika opštinske uprave, a do njegovog izbora novoizabrani zamenik će vršiti funkciju načelnika. Također, jedna od važnijih tačaka za građane opštine Arilje svakako je izgradnja javnog vodovoda sa izvorišta banje u Klisuri. Poučena problemima koje smo imali do skoro, a to je vanredna situacija koja je proglašena na našoj teritoriji usled otežanog snabdevanja pijaćom vodom naših građana. Opština Arilje je prepoznala ovu potrebu i pored angažovanja cisterni i ljudstva za potrebe snabdevanja, našli smo i alternativno izvorište koje se nalazi u Klisuri i opštinsko veće je pristupilo na današnjem veću realizaciji izgradnje novog vodozahvata. S tim u vezi, u ovom periodu je kontaktirani Zavod za javno zdravlje Užice koji je na terenu i vrši uzorkovanje UV obimu na predmetnoj lokaciji. Osim toga, primetno je bilo i izlaganje novog opštinskog pravobranioca koji je, u dosadašnjem periodu od kad je stupio na dužnost, izneo većnicima podatke vezane za dosadašnje funkcionisanje opštinskog pravobranilaštva, kao i ideje o ubrzanom rešavanju kako aktuelnih, tako i budućih sporova koji će se eventualno odnositi za opštinu Arilje. Na ovoj sednici veća primetan je veliki broj ličnih zahteva građana koji su se odnosili na investicije u javnu rasvetu, što su većnici velikim delom podržali kao konstruktivne predloge.